Premijer Vučić razgovarao sa šefom delegacije Evropske unije u Beogradu, Michaelom Davenportom. Kompanija Esmark najavljuje da će odmah po potpisivanju ugovora krenuti u revitalizaciju Železare Smederevo, planirane investicije od 400 miliona dolara. Parijski časopis Charlie Hebdo posle napada ekstremista ponovo na kioscima i ponovo objavljuje karikaturu proroka Muhameda. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji Michaelom Davenportom. Do sastanka je došlo nakon što je premijer nedavno izjavio da Evropska unija, odnosno Davenport, finansira pored ostalih i BIRN, koji iznosi laži u svojim tekstovima. BIRN je nedavno objavio tekst u kome se tvrdi da je bilo nepravilnosti u tenderu koji je raspisan za ispumpavanje vode iz kolubarskog kopa Tamnava. Na premijerovu izjavu reagovala je i portparola Evropske komisije Maja Kocijančić, odbacujući premijerove optužbe. U kancelariji Svetske banke u Beogradu Tanjugu je rečeno da je tender za iskumpavanje vode iz kopa Tamnava Zapadno polje u svemu sproveden u skladu sa važećim propisima i praksom. Premijer je, reagujući na izjavu Maje Kocijančić, precizirao da su neki, koji su kod Evropske unije pobedili po strogim procedurama, pokušali da nateraju vladu Srbije da prihvati tendersku ponudu jedne zapadne kompanije koja je čak 23 miliona evra skuplja od ponude srpske kompanije. Kompanija Esmark Europe zvanično je obaveštena da je izabrana za strateškog partnera u postupku privatizacije Železare Smederevo, a predsjednik i izvršni direktor James Buscher poručuje da će se tim te kompanije po okončanju transakcije odmah posvetiti revitalizaciji srpske čeličane. Okončanje tog postupka se očekuje do 1. februara, kaže Buscher, i dodaje da će kompanija Esmark učiniti sve što je u njenoj moći da doprinese stimulisanju srpske ekonomije. U procesu finalizacije strateškog partnerstva sa Srbijom, Esmark će uzeti kontrolni udeo od 80,1% u Železari, dok 19,9% ostaje u vlasništvu države. Osnivač i prvi čovek Esmark Steel Grupe ponovio je da će ta kompanija u srpsku čeličanu uložiti oko 400 miliona dolara u narednih 5 godina, kao i da neće biti otpuštanja zaposlenih. Istakao je da će Esmark samo u 2015. godini investirati 28 miliona dolara u Železaru da bi se pokrenula druga visoka peć koja već neko vreme ne radi, a ulagalo bi se, kaže, i u centralnu fabriku. Po okončanju transakcije naš tim će se odmah posvetiti planu revitalizacije Železare, poručio je Buscher u pisanoj izjavi. Ministar energetike Aleksandar Antić izjavio je za RTS povodom izjave Svetske banke u vezi sa tenderom za ispumpavanje vode iz kopa Tamnava Zapadno polje da je vlada Srbije sve vreme bila uverena u ispravnost tog tenderskog postupka i poručio da će taj kop biti suv u februaru. On je dodao da je do sada izvučeno oko 145 miliona kubnih metara vode i da je ostalo još oko 40 miliona, što očekuje da bude ispumpano tokom februara. Antić je istakao da se uporedo sa smanjenjem nivoa vode radi i na rehabilitaciji poplavljenih mašina. Posle osposobljavanja mašina povećava se i proizvodnja na kopu Tamnava, istakao je ministar energetike. Telekom Austrije zainteresovan je za privatizaciju Telekoma Srbije, potvrdio je portparol ove kompanije austrijskoj agenciji APA. Interesovanje je međutim ograničeno jer je Telekom Austrije sa mobilnim operaterom VIP Mobilom već etabliran na srpskom tržištu, rekao je neimenovani portparol. Predstavnik Telekom Austrije, kompanije koja je u većinskom vlasništvu meksičkog milijardera Carlosa Slima, podsjeća da još nije pokrenuta nikakva procedura za prodaju Telekoma Srbije. VIP Mobile ima udeo od 1/5 na srpskom tržištu i aktivan je samo u mobilnoj telefoniji, a Telekom Austrija već duže sledi strategiju da na tržištima na kojima je prisutan nudi i fiksnu telefoniju, kao što je to slučaj u Bugarskoj, Hrvatskoj i odnedavno u Makedoniji. Srpska banka AD nastavit će da radi u skladu sa izmenjenom poslovnom politikom, odnosno u buduće neće raditi sa stanovništvom, ali će nastaviti da servisira svoje postojeće klijente, fizička lica, do izmirenja svih njihovih obaveza, saopštilo je Udruženje banaka Srbije. Iz udruženja navode da su tu informaciju dobili i Srpske banke, koja se nalazi u procesu reorganizacije, i zbog toga će sve njene ekspoziture prestati sa radom do kraja januara ove godine, izuzev ekspoziture u Beogradu u Savskoj 25.
Računi i kreditne obaveze, odnosno dozvoljena prekoračenja kreditne kartice i čekovi građana koje klijenti nisu u mogućnosti da izmire, odnosno zatvore u pomenutom roku, bit će prenete u ekspozitoru Beograd i važiće do dospeća. Svi aktivni krediti ostaju u banci uz nepromenjene prvobitno ugovorene uslove. Klijentima je omogućeno da u buduće nesmetano otplaćuju svoje anuitete bez naknade na šalterima pošte širom zemlje. Oročeni štedni ulozi su sigurni i po isteku ugovorenih rokova klijenti ih mogu podići u ekspozituri Beograd, navodi se u saopštenju. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali izjavio je danas da cena prevoza za penzionere ostaje kao do sada 407 dinara godišnje, a neće biti umanjena ni nadoknada za prevoz zaposlenima, kako je to ranije bilo najavljeno novim tarifnim sistemom. Izuzetno mi je drago što mogu da kažem da smo na sednici gradskog veća doneli odluku kojim se cena pretplatnih karata u gradskom prevozu vraća na stari nivo. Ovo je primer na način na koji Vlada Republike Srbije i lokalna samouprava grad Beograd u ovom slučaju mogu zajedno da rade, da pronađu rešenja koje su prihvatljiva i koja štite one kategorije koje su socijalno ugrožene. Krajem prošlog meseca mi smo doneli, odnosno usvojili novi tarifni sistem koji je podrazumevao promenu mesečnih karata na teritoriji grada Beograda i taj tarifni sistem ima ekonomsko opravdanje sa stanovišta grada Beograda. S druge strane, međutim, imajući u vidu i preporuku Vlade Republike Srbije i pomoć predsjednika Vlade Republike Srbije, uspeli smo da nađemo način da zaštitimo one koji su najugroženiji na način na koji se cene mesečnih karata neće povećavati kako je predviđeno novim tarifnim sistemom. Dakle, vratit ćemo cene karata na stari nivo koji je bio prethodnim tarifnim sistemom. A očekujemo pomoć Vlade Republike Srbije i odluku na nekoj od narednih sednica vlade koja će omogućiti ili zahtevati od javnih preduzeća i državnih ustanova na teritoriji grada Beograda da učestvuju u javnom prevozu, odnosno da za svoje zaposlene kupuju pretplatne mesečne markice kako bi se na taj način prihod javnog prevoza povećao i kako bi u dužem vremenskom periodu našli mogućnost da sistem bude održiv i da se cene gradskog prevoza ne menjaju. Raspravno veće Haškog tribunala odbilo je zahtev tužilaštva da vrati u sudski pritvor optuženog Vojislava Šešelja sa privremene slobode, saopšteno je u Hagu. Šešelj je odlukom van raspravnog veća 12. novembra privremeno oslobođen iz pritvora tribunala zbog bolesti kako bi lečenje mogao da nastavi u Beogradu. Češki potpukovnik Marek Obrtel, koji je nedavno vratio ordenje NATO-a, izjavio je da se na Kosovu dogodio genocid nad Srbima koji je prouzrokovao Zapad i nazvao Alijansu zločinačkom organizacijom zbog politike onih koji je vode. Na Kosovu se dogodio genocid nad Srbima koji je Zapad prouzrokovao i ja zbog toga u sebi nosim osjećaj tuge, gorčine i razočaranja jer sam bio deo NATO mašinerije, bio sam svedok i kako narkomafijaši postaju uvaženi predstavnici takozvane države Kosovo, a masovne ubice junaci, rekao je Obrtel za Večernje novosti. Obrtel, vojni lekar koji je posle učešća u brojnim misijama širom sveta odlučio da vrati NATO ordenje, ocenio je i da je Kosovo velika evropska tragedija koja se dogodila u našoj kući Evropi, koja je dozvolila, bolje reći, prouzrokovala genocid. Francuska policija veruje da se još 6 članova terorističke ćelije povezanih sa nedavnim napadima u Parizu nalazi u bekstvu, među kojima je i muškarac koji je viđen da je vozio automobila registrovan na udovicu jednog od napadača, saopštili su danas policijski zvaničnici. Dvojica neimenovanih policijskih zvaničnika izjavila su agenciji AP da vlasti pretraže u Parisku oblast u potrazi za Mini Cooperom koji je registrovan na Ayat Boumediene, nevenčanu suprugu napadača na jevrijski supermarket u Parizu Amedija Kulibalija koji je ubio 4 talaca. Jedan od policijskih zvaničnika je rekao da se ćelija sastoji od 10 članova i da je moguće da je 5 ili 6 još u bekstvu, pritom ne objavivši njihova imena. Na naslovnoj strani prvog izdanja francuskog satiričnog lista Charlie Hebdo od napada islamista na redakciju tog nedeljnika biće objavljena karikatura proroka Muhameda koji plače držeći natpis Ja sam Charlie, ispod kojeg piše Sve je oprošteno. Naslovna strana novog broja lista na kojem rade preživjeli članovi redakcije desetkovane u prošlonedeljnom masakru u Parizu dostavljen je medijima uoči objavljivanja u sredu. 3 miliona primjeraka izdanja preživelih već je štampano i bit će dostupno u 25 zemalja na 16 jezika, preneo je France Press.
Novo izabrana predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović odbacila je komentare da je njena retorika nacionalistička. Ona je odbacila pisanje New York Timesa da je pozivom na zajedništvo obnovila nacionalističku retoriku iz 90. godina, kao i izjavu šefice diplomatije Vesne Pusić da će kao predsjednica morati da promeni nacionalističku retoriku u građansku. Novoizabrana predsjednica Hrvatske najavila je da će zamrznuti članstvo u HDZ-u pre inauguracije 18. februara. Na centralnim gradskim trgovima u Beogradu večeras neće biti organizovanog dočeka nove godine po julijanskom kalendaru. U ponoć će biti opriličan tradicionalni vatromet kod hrama Svetog Save na Vračaru. U Novom Sadu, Nišu, Jagodini, Čačku, Svilajncu i drugim gradovima u Srbiji na gradskim trgovima biće organizovan doček srpske nove godine uz učešće estradnih zvezda. 20 godina od osnivanja BK televizija obeležila je krajem 2014. godine kada je tim povodom organizovana svečanost u Vili Jelena. Prema utiscima prisutnih gostiju, inače brojnih javnih ličnosti i TV lica koje su nekada radila na ovoj televiziji, BK je bila i ostala simbol kvalitetne porodične televizije čiji su dometi za mnoge i danas nedostižni. Generacijama koje se odlično osjećaju njenog programa ostaju uspomene na neka bolja i lepša vremena, dok se novim pokolenjima BK TV predstavlja kao moderan medij u formi internet portala BK TV News koji nastavlja tradiciju istinitog i pravovremenog informisanja. BK televizija je nešto što za sve nas koji smo se večeras ovdje okupili predstavlja iskustvo za koje, ako je tako moguće reći, pozitivno i na najbolji mogući način mislimo da se neće ponoviti. Volio bih da danas mogu sa istim žarom da radim neki program kao što je to bilo od 2001. do 2003. kad sam radio na BK televiziji. Savršeno bilo raditi tamo, svaki trenutak pamtim, svaku emisiju pamtim, ja sam bila od početka do kraja tamo, zaista. Otvorila sam televiziju sa Srđanom Đurićem, radila prvi Telefakt, a i zatvorila zapravo kada sam radila Budilnik u aprilu 2006. godine sa Milanom Iličićem, tada su nam to jutro ugasili repetitore. BK televizija će mi ostati u najlepšem sećanju, u svakom slučaju. Nadam se da će se ponoviti. BK je iskustvo koje ne može da se zaboravi nikad i nikad. To je sigurno. Zbog BK televizije ja sam ostao između ostalog medijima. Meni je posao da pričam. U nekim situacijama čovjek stvarno ostane bez reči i ne može da sklopi jednu suvislu rečenicu. Iz prostog razloga što su to neke stvari koje su vrlo, vrlo i duboko emotivne. To je i dan danas ostala negde moja omiljena televizija. U suštini mešavina i kvaliteta i rejtinga. I dok nisam radila tamo, jedna vrlo lepo upakovana kulturna televizija koja je imala i sadržaj i kvalitet. Sećam se u osnovnoj školi kad se prvi put pojavio signal BK televizije i to je bilo kao novi kanal, mislim tad bilo možda dva kanala, tri kanala, sve zajedno. I kao bit će još jedan kanal na TV-u, kao super. To je prva asocijacija, to je prvi moj susret sa BK televizijom. Ali moj utisak, evo pogotovo sada kad su napravili retrospektivu večeras, to je bilo, da kažem, jedna od najprofesionalnijih, najkvalitetnijih televizija kod nas. Početak rada na BK televizije, vjerovatno najlepši i najkreativniji period u istoriji srpskih televizija i tih nekoliko prvih godina su možda i u profesionalnom smislu nešto najlepše što se meni dogodilo. Nažalost, taj period je odredio kriterijume po kojima sam ja procjenjivao sve ostalo što mi se dešavalo u životu, pa imam sad dosta ozbiljan problem. Zato što mi ništa nije tako kao što je bilo to. I meni nedostaje kvalitet BK televizije. Nadam se da će takva televizija ponovo da zaživi, pošto ovo do sada što imamo, uvek nešto nedostaje.
Znači, bilo je toliko sadržaja, ali recimo ja koja nisam ljubitelj dnevnika i vesti, uvek sam volao da pogledam recimo to, a kao i kulturne emisije, kulturnog sadržaja. Gledao sam i smatrao sam tada da je BK najbolja televizija koja je imala najbolji informativni program i najbolju emisiju na svim srpskim televizijama dok anđeli spavaju. Danas nam fali profesionalizam, znanje, samostalnost, hrabrost da se nečemu usprotivi, želja da se donese što je moguće više informacija, ne istina. Istinu svako ima svoju u svojoj glavi, u svojoj duši, ali što je moguće više informacija na osnovu kojih će ljudi, jer se niko ne žali da pameti nema, sami zaključiti šta je ispravno. Ja mislim da smo mi to na BK televiziji radili. Mislim da je ona nasilno ugašena iz čisto političkih razloga. Ja sam radio Idola, pa onda posle toga sam radio Budilnik, jutarnji program. Meni iskreno ta televizija nedostaje. I ta televizija je definitivno, ne podcenjujem ostale televizije, ali imala je dužnost. Ispred vremena, koja je bila zaista profesionalna u svakom segmentu, u svakom smislu, vizuelni identitet, za ono vreme zaista pravo otkrovenje sa elitom novinarskom, uredničkom. Nedostaje mi pre svega taj profesionalizam, nedostaje taj moment da su pravi ljudi na pravom mestu. Mislim da je BK TV tada radio najbolje moguće showbiz stranu, što je moguće ikada, ali konkretno što se tiče BK televizije, osim fenomenalnih showbiz sadržaja, moram da izdvojim i informativni program koji sam tada gledao i jako mi je žao što više nemamo priliku to da gledamo, ali mi je drago da postoji vaš sajt, pa bar eto možemo da pogledamo, da to ćemo znati. Nedostaje mi celokupna televizija zbog toga što je imala izuzetno dobre autore emisija. Bili smo puni elana, bili smo puni želje da nešto naučimo i ono što smo naučili da to prezentujemo. Sada nema više autorskih emisija, nažalost, toliko. To je praktično izumrlo u domaćim medijima, što je meni veoma žao. Otišli smo u neku televiziju koja je malo više populistička. Neki od nas su napravili prve novinarske i voditeljske korake na BK televiziji i tu smo sve naučili ono što upotrebljavamo i dan danas u našem poslu. I iako je prošlo dosta vremena, otvorile su se i zatvorile mnoge televizije. Mislim da BK i dalje, kad ljudi pomenu, onako sa nostalgijom je pomenu. Vremenski podaci, do kraja dana sunčano i relativno toplo, temperatura do 13 stepeni. U Srbiji sutra ujutru sveže i ponegde maglovito, tokom dana sunčano i toplo. Jutarnja temperatura od minus 6 do plus 1 stepen, najviša dnevna od 6 do 12 stepeni. I u Beogradu slično vreme, jutarnja temperatura 1, najviša dnevna 11 stepeni. Ostale vesti pogledajte na našem sajtu.